U lepom ambijentu na tribinama gradskog stadiona, trener Milan Milanović, što je bilo i logično, sem Arifovića, šansu je pružio svim igračima na koje računa za subotnju utakmicu, a kako ističe port parol kluba Recep Korać, u Novom Pazaru su potpuno organizacijalno spremni za subotnji spektakl. Evo vidite, danas je ekipa Novog Pazara i gospodin Milan Milanović imali su priliku da u jednoj generalnoj probi pred utakmicu sa Radom i dočekaju ovaj veliki broj ljudi koji se vidimo poželeo dobrog fudbala na gradskom stadionu. Očekujemo to da će biti isto i u subotu kada očekujemo ekipu starog rivala Rada. Dobro uvertira je bila i utakmica sa Beogradskim Partizanom kada smo dva navrata vodili, kada smo pokredeni od strane sudijske ekipe. Sigurno da su pripreme za utakmicu protiv Rada u velikom toku, ovaj ambijent i ovoliki broj ljudi na gradskom stadionu je nešto što obećava. U kontaktu smo sa našim navijačima, oni spremaju jednu neviđenu koreografiju, tako da ćemo sigurno, zanadati se je sigurno da će biti prelep ambijent. Ono što nam ostaje jeste da pozovemo sve još jednom da dođu sa svojim članovima porodice, da uveličamo taj ambijent. Što se tiče od strane fudbalskog kluba, fudbalski klub Novi Pazar je u potpunosti spreman da dočeka ekipu Rada. Danas, kao što znate, omogućeno nam je licenciranje novih fudbalera i bit ćemo kompletni na meču sa Radom. Utakmica Novi Pazar-Rad počinje u subotu u 17:30 na gradskom stadionu.